Rukovodstvo Bosne i Hercegovine olako je shvatilo migrantsku krizu i nije preduzelo mjere iz svoje nadležnosti da riješi i preduprijedi taj problem koji je alarmantan na ovim prostorima i u cijeloj Evropi, rekao je danas predsjednik Demokratskog narodnog saveza Marko Pavić. On je ocijenio da Republika Srpska nije sposobna da primi i zbrine i manji broj migranata jer nije riješen problem sa domaćim izbjeglim i raseljenim stanovništvom. A kada je kriza došla, onda se vidjelo da nisu spremni. Republika Srpska nije sposobna da primi jedan broj, ni manji broj migranata. Zašto nismo? Pa mi još uvijek imamo alternativni smještaj naših stanovnika sada Republike Srpske, naših izbjeglica. Predsjedavajući kluba poslanika SNSD u predstavničkom domu parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Staša Košarac pozvao je predsjednika SDS-a Vukotu Govedaricu da prestane da minimalizuje i relativizuje opasnost koju po Republiku Srpsku i cijelu BiH nosi aktualna migrantska kriza. To može izazvati velike probleme ukupnoj, rekao bi, strukturi stanovništva u Bosni i Hercegovini, može izazvati određene probleme nama, srpskom narodu u Bosni i Hercegovini, i Republika Srpska adekvatno želi da postupi, institucije Republike s tim u vezi i postupaju, upozoravaju na sve ono što je definitivno problematično. Od dogovora da lokacija za migracioni centar u Unsko-sanskom kantonu bude mjesto Lipe u opštini Bosanski Petrovac, kako je to prošle sedmice najavio ministar bezbjednosti Dragan Mektić, vjerovatno neće biti ništa, jer ovu lokaciju najvećim dijelom čini šuma visoke zaštitne vrijednosti koja ne smije biti korištena za potrebe izgradnje te poljoprivredno zemljište, piše portal Vijesti. I predsjednik Saveza Srba iz regiona Miodrag Linta smatra da je neprihvatljiv prijedlog da se u srpskom selu Lipa u opštini Bosanski Petrovac gradi prihvatni centar za migrante, istakavši da očekuje da taj prijedlog bude